Od ručice topa vožda Karađorđa iz prvog srpskog ustanka izlivena je kruna kojom je krunisan kralj Petar I. Karađorđević, ali i prateće regalije. Priča o poslednjoj srpskoj kruni, borbi za stvaranje moderne srpske države i društveno-političkim prilikama u Evropi u 20. veku ispričana je filmom Kraljevski top – Istorija srpske krune. Scenarijo potpisuje Dragan Marković, a režiju Velimir Stojanović. U ovom filmu obrađujemo temu nastanka samih kažem, insignija, odnosno regalija, krune, žezla, orba, porfire u koje je krunisan kralj Petar 9. septembra po starom kalendaru 1904. godine. Ono što je zanimljivo da kruna kao predmet i ne bi bila toliko značajna da ona ne simboliše zaista vekovnu borbu srpskog naroda i srpskog seljaka za stvaranje i nezavisnost srpske države, jer naglasit ću da je krunisanje kralja Petra 1904. godine krunisanje koje se desilo posle 556 godina od poslednje krunisanja dva srpska vladara, cara Dušana za cara i njegovog sina nekog Uroša za kralja u Skoplju 16. aprila 1346. godine. Jedini videomaterijal korišćen u filmu je najstariji film domaće kinoteke Krunisanje kralja Petra I. Autori su 3 godine radili na filmu, prebirući po arhivskom materijalu i istorijskim činjenicama, kako bi ukazali na neke značajne događaje iz srpske istorije. Da su upoznali sa ovim zaista manje poznatim delom srpske istorije, a vrlo važnim, jer se radi o ne toliko monarhističkom nekom elementu i monarhiji kao društvenom uređenju, obliku vladavine, nego o jednom delu ozbiljnog srpskog istorijskog i kulturnog nasleđa, o čemu jako malo vodimo računa. Projekciju filma organizovao je Istorijski arhiv Pirot i time se priključio obeležavanju 200. godišnjice od smrti vožda Karađorđa. Projekcija ovog filma jeste deo naših kulturno-prosvetnih aktivnosti koje ćemo, nadam se, u narednom periodu učestati, jer i to je jedan od načina čuvanja tradicije našeg naroda i našeg grada. Ovaj film nagrađen je prvom nagradom na Međunarodnom festivalu dokumentarnog filma Zlatna buklija u Velikoj Plani.